Dobar vam večer svim građanima Bosne i Hercegovine, sretan dan nezavisnosti. Prognoza danas kratka, ali i slatka, budući da na našim područjem prevladava utjecaj anticiklona, a po visini se zadržava suh zrak uz postojanost grebena nad srednjom Evropom, zbog čega su vremenske prilike stabilne. Ujutru, odnosno u prvom dijelu dana, prognozira se pretežno vedro vrijeme, s tim da ujutru po kotlinama i uz riječe tokove bit će magle i niske oblačnosti koja će se izdizati prema prijepodnevnim satima. Jutarnja temperatura većinom od minus 2 do 3, a na jugu naše zemlje od 3 do 7 stepeni Celzijusa. U drugom dijelu dana sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, uglavnom sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura uglavnom je od 7 do 13, a na jugu naše zemlje od 14 do 19 stepeni Celzijusa. Prema trenutnim analizama, veći dio radne sedmice obilježit će obilje sunčanog vremena, no od petka slijedi destabilizacija vremena s kojom se ponovo treba pripremiti na hladnije, ali i promjenjivije vrijeme. No izgledno je da će ponovo biti snijega na najvišim bosansko-hercegovačkim planinama. Srdačan pozdrav!